Bosansko narodno pozorište Zenica raspisalo je međunarodni javni poziv za učešće na 23. festivalu BH Drame, koji će se održati krajem maja. Pripremaju se i da krajem ovog mjeseca dostojno obilježe svoj 74. rođendan. Festival bosansko-hercegovačke drame jedina je smotra takve vrste u našoj zemlji. Kroz dvije decenije postojanja izgradio je visok rejting i van granica Bosne i Hercegovine. 23. izdanje festivala održat će se od 23. do 30. maja. Očekujem, kaže direktor BMP-a Miroljub Mijatović, da će festivalski selektor Hazim Begagić uspješno obaviti svoj posao. Mi imamo uvid u produkcije u protekloj pozorišnoj sezoni i nekako do početka marta tekuće kalendarske godine, tako da će selektor zaista imati pune ruke posla. Tekstovi domaćih dramskih pisaca nisu interesantni samo za naša pozorišta. Izvan Bosne i Hercegovine imate u Srbiji, imamo u Italiji produkcije, tako da ne sumnjamo da će i od tih produkcija se nešto naći ove godine na našem festivalu. Ovog mjeseca u Zeničkom pozorištu će se prisjećati 25. februara davne 1950. godine, kada je u tadašnjoj Sokolani, oblasnom pozorištu Zenica, odigrana prva profesionalna pozorišna predstava u našem gradu, Duboko je korijenje. Svoj 74. rođendan BNP je odlučio obilježavati 7 dana. Sa 7 predstava gdje će biti i 2 gostujuća ansambla, 5 dakle naših produkcija od gostujućih ansambala, tu će biti pozorište mladih iz Sarajeva sa svojim mjuziklom Tik Tik Bum i Hrvatsko narodno kazalište iz Mostara sa predstavom Staklena menažerija. Rođendanski program ponudit će i dvije književne promocije. Radi se o knjizi Tri drame sa tri najbolja dramska teksta sa konkursa za dramski tekst na festivalu BH Drame. Promovisana će biti i knjiga dramskih tekstova iz projekta koji se realizuje sa Goethe institutom iz Sarajeva. U knjizi su drame autora iz Bosne i Hercegovine, Srbije i Hrvatske. Za Zenica Info, Danko Travar.